Ovo je još jedna u nizu akcija koje mi tradicionalno obeležavamo u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje. Danas obeležavamo Nacionalni dan bezduvanskog dima. Cilj ove akcije je podizanje svesti javnosti o štetnosti upotrebe duvanskog dima, kao i izlaganju duvanskom dimu. Mi smo, ovogodišnji slogan je "Odrasli puše i mene guše" i on upravo govori o štetnosti izlaganja duvanskom dimu dece i mladih. To je i uzrok zbog čega deca češće oboljevaju respiratornih oboljenja, astmatičnih napada i mnogih drugih hroničnih i akutnih bolesti. Kako realizujete akciju? Da, mi ćemo danas u centru grada realizovati uličnu akciju, a takođe istovremeno se održava i radionica u osnovnoj školi 8. septembar, gde će volonteri Crvenog krsta održati radionice na temu štetnosti duvanskog dima. I upravo ta edukacija mladih je možda i najznačajnija što se tiče ovog problema.